Izvođače skoro uopće ne reklamiramo. Dva su nekakva uvjeta da reklamiramo izvođače, to je da sam ja radio s njima, evo ko što ću raditi svoju kuću pa ću uzeti hrpu izvođača za stvari koje ja ne radim. Drugi uvjet je da reklamiram ljude s kojima sam ja radio i onda preporučam Kreato jer sam s njima radio sam za njih i stvarno znam gazdu, ljudi su ekstra korektni, obiteljska firma, ali su sve doveli do nekakvog, sve rade baš profesionalno i znam kakav je čovjek s klijentima, znam kakav je s nama kooperantima bio i reklamiram kuma Luku, ali ne zato što mi je kum, nego ista stvar. Zato što sam ga ja naučio raditi, zato što isto znam kako radi i jer smo radili skupa godinama. I unatoč tome se uvijek disclaimam i dakle kad me pitaš ja ti kažem ok, to su ti ljudi, ok su, ali znači ako dođe do nekog problema brate ne zovi me,